Uprkos činjenici da su u završnici jesenjeg dela sezone izgubili korak za vodećim Partizanom i ispali iz trke za odbranu trofeje u Kupu Srbije, u Vojvodini ne očajavaju. Ekipa koja je tokom većeg dela tekuće sezone igrala sjajno pretrpeće određene izmene u zimskom prelaznom roku, što podrazumeva i odlaske, ali i dovođenje novih igrača. Na spisku igrača koji bi karijeru mogli da nastave u Vojvodini nalazi se ime Ivana Rogača, mladića poniklog u Crvenoj zvezdi koji trenutno brani boje ukrajinskog Volinja. Istina je, kontaktirali smo ga i pregovaramo. Ovih dana ćemo imati sastanke sa konkretnim predlozima sa obe strane, izjavio je transfer koordinator u fudbalskom klubu Vojvodina. U pitanju je mladić koji je prošao Zvezdinu omladinsku školu, a nastupao je za Spot Rad i BSK Borču. Ivan Rogač igra na poziciji zadnjeg veznog igrača, ali bi lako mogao da bude prekomandovan i na poziciju štopera, imajući u vidu svoju visinu i konstituciju koja odgovara potrebama te uloge u timu.